Dobar dan svim kolegama. Ja sam Miloš Milijasevic, mašinski inženjer I zaposlen sam u Energoprojekt Entelu u okviru tehnološko-mašinskog biroa. U Energoprojektu sam 4 godine I tokom tog perioda bio sam angažovan na nekoliko projektantsko-konsultantskih poslova. Trenutno radim na aktuelnim poslovima, kao što su usluge feeding inženjera u vidu kontrole projektne dokumentacije za kotlovsko postrojenje, na projektu izgradnje novog bloka B3 na elektrani Kostolac, zatim projektantske usluge izrade tehničke dokumentacije u oblasti termotehnike I sistema komprimovanog vazduha za izgradnju termoelektrane Toplane u Pančevu, kao I projektantske I konsultantske usluge u oblasti kotlovskog postrojenja za izgradnju nove elektrane na sagorevanje ili incineraciju komunalnog otpada u Vinči. Svi ovi projekti su od velikog značaja za energetski sistem naše zemlje I moje angažovanje je u potpunosti usredsređeno na svaki od ovih projekata, ali bih ipak izdvojio jedan projekat na kojem sam takođe angažovan, koji predstavlja ujedno I moj prvi inostrani projekat uz to I veliki poslovni izazov, a to je projekat gasnih elektrana u Kataru, na kojem sam angažovan u ulozi zamenika šefa projekta, kao I pri izradi projektne dokumentacije za sistem komprimovanog vazduha. Ovaj projekat je vrlo kompleksan I vrlo značajan u oblasti energetike koji je Entel ugovorio u Kataru I odnosi se na izradu izvođačkog projekta za izgradnju dve gasne elektrane otvorenog ciklusa instalisanih snaga 80 i 64 MW. Elektrane će ukupno sadržati 9 gasnih turbina sa generatorima, svaka nominalne snage po 16 MW. Pored gasnih turbina I generatora, sastavni deo projekta činit će I 11 kilovoltno razvodno postrojenje, sistemi sopstvenog napajanja niskog napona, zatim sistem komprimovanog vazduha, dizel generator za startovanje, sistem prirodnog gasa kao osnovnog goriva I dizela kao alternativnog goriva, objekti u krugu elektrane sa unutrašnjim I spoljnim instalacijama, kao I putna infrastruktura sa pratećim građevinskim radovima. Obe ove elektrane će biti upravljane pomoću kontrolnog sistema DCS, koji će uključivati kompletne sisteme za kontrolu, zaštitu I nadzor postrojenja, uključujući I gasne turbine, generatore I dizel generator. Pored navedenog, pri izradi projekta biće razmatrani I svi potrebni uslovi kako bi se obezbedio prostor za buduću elektranu zatvorenog ciklusa, koja će uključivati izgradnju kotlova utilizatora I izgradnju parnih turbina. Na kraju bih posebno istakao da projekat realizuju zajedno Entelovi timovi u Beogradu I Dohi. Entel Beograd je značajno uključen u realizaciji projekta novih gasnih elektrana, pri čemu će celokupni tehnološko-mašinski, građevinski I elektroprojekat biti realizovan u Beogradu. Ova pomenuta saradnja je vrlo čest način realizacije složenih projekata u Entelu, koji je omogućena precizno I jasno definisanim procedurama u okviru uspostavljenog sistema kontrole kvaliteta, kao I Entelovim informacionim sistemom koji omogućava rad na projektima sa više lokacija. Hvala na pažnji, pozdrav!